Dobro vam večer, cijenjeni gledaoci. Pratite dnevnik radiotelevizije Unsko-sanskog kantona, a u prvoj minuti objavljujemo. U Unsko-sanskom kantonu u protekla 24 sata registrovano 26 novozaraženih osoba. Građani Bosne i Hercegovine i danas osjećaju posljedice borbe za svoju nezavisnost. Logoraši Bosne i Hercegovine još nemaju nikakva prava. Visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini Valentin Incko kazao je da je spreman nametnuti zakon o zabrani negiranja genocida u Bosni i Hercegovini. U protekla 24 sata u Bosni i Hercegovini registrovano je 697 novih slučajeva zaraze koronavirusom. Preminulo je 30 osoba, dok su se 623 osobe oporavile. U Federaciji Bosne i Hercegovine registrovan je 501 novi slučaj, a preminulo je 15 osoba. Novi slučajevi registrovani su u svim kantonima u Federaciji Bosne i Hercegovine. U Unsko-sanskom kantonu protekla 24 sata od testiranih 76 uzoraka ukupno je 26 novozaraženih koronavirusom. Najviše iz Bihaća ukupno 12, Bosanska Krupa 4, Cazin i Ključ po troje, Bosanski Petrovac i Sanski Most po dva zaražena lica. U istom periodu oporavili su se 164 osobe, dok je registrovan jedan smrtni slučaj. Na infektivnom odjelu kantonalne bolnice smješteno je 77 pacijenata, od toga 74 su pozitivna, troje je sumnjivo, dok ih je 7 na respiratoru. Iz privatnih laboratorija nisu dostavljeni podaci o broju testiranih osoba. Bosna i Hercegovina i danas osjeća posljedice borbe za svoju nezavisnost. U ratnom vihoru ogroman dio tereta podnijelo je upravo Bosanska Krajina, natopljena krvlju brojnih šehida. Prema broju logora i masovnih grobnica mogla je ovo biti druga Srebrenica, ali to nije zahvaljujući samo hrabrosti pripadnika 5. korpusa. Nemojte da mislite da nećete odvesti Bosnu i Hercegovinu u pakao, a muslimanski narod možda unestane. Jer muslimanski narod ne može da se odbrani ako bude rat. Ovako je govorio Karadžić prije početka krvavog rata u našoj zemlji. I dok se na samoj granici Hrvatske uveliko pucalo, niko zaista nije ove riječi shvatio ozbiljno. Pa čak ni kada su u našem glavnom gradu pale prve žrtve. A onda se u Krajini desila Bosanska Krupa i za njom sve ostalo. Masovna granatiranja, paljenja, protjerivanje nesrpskog stanovništva, ubistva žena, djece, staraca, nenaoružanih muškaraca, logori. I dok u manjem BH entitetu i danas negiraju genocid u Srebrenici, preživjele žrtve zločina u Prijedoru, Ključu i mnogim drugim mjestima nisu ni blizu istine i pravde. U Prijedoru je ubijeno 102 djece, 256 žena, ukupno 3173 civila. 31.000 ljudi prošla je torture logora, a 53.000 osoba su žrtve progona i deportacije. To se dogodilo u Prijedoru, a što djelosvjetski djelioci pravde nisu karakterizirali genocidom samo po osnovu utvrđenog broja ubijenih Bošnjaka i Hrvata Prijedora. Zašto je Tomašica 9 godina bila otvorena i čekala na ekshumaciju tijela, odgovara Jasmin Odobašić, koji je bio na čelu tada rasformiranog tima. Zato što je u istoj godini, 16.6.2004. Haški tribunal donio među presudu ratnom zločincu Miloševiću, kome je rekao ima dovoljno dokaza i izvršen je genocid na ovom području. Presuda Miloševiću je donešena na osnovu dokaza i prije Tomašice i stari Kevljan, onda zamislite na dvije najveće grobnice da su i one ušle kasnije u onda niko ne bi mogao spriječiti da se dosudi genocid. Ako se ukupna površina od 12.679 kvadratnih kilometara od 20 općina u Bosanskoj Krajini podijeli na 1.132 grobnice, dobit ćemo broj da je na svakom kvadratnom kilometru pronađena jedna grobnica, rekao je Šamsudin Mehmedović tokom promocije Odobašićeve knjige o ovoj tematici. U Sanskom mostu formirano 22 logora i zatvora, kroz koje je prošlo preko 5.000 logoraša, da je 785 građana ovoga grada ubijeno, uglavnom civila.
Ljutačka dolina danas oplakuje svoje najmilije. Osim što joj je poginuo brat Mirsadi Alivuk, zarobljen je i ubijen muž Asim. 97. su pronađeni. Ovdje su na ovim mezarcima ukupati. Kolike su godine prošle uvijek. Isto zločinci nisu našli. Dalje su na slobodi. Jedan od preživjelih logoraša ovog kraja je i Hilmo Kozlica, koji je i sam svjedočio brojnim zločinima. Radili su svašta od nas i da bi oni ovaj na kraju ovaj dobili to što jesu dobili, nagrađeni su, evo recimo, imaju svoj entitet, taj naš Republiku Srpsku. On to smatraju državom, ignorišu našu državu. Znači, ignorišu nas i dalje pljuju koji smo preživjeli ovo sve. U Velikoj Kladuši kroz logore je prošlo oko 6.500 ljudi, ali ni oni nisu doživjeli satisfakciju. Puno ljudi i na jednu i na drugu stranu koji nisu bili logoraši ne znaju zapravo šta se događalo u logorima i koje su torture bile u tim logorima. Ja iz mog iskustva sam uvjeren i znam da je režim u logorima u Velikoj Kladuši bio isti kao i nama u srpskim logorima na teritoriji Republike Srpske. Bosanska Krajina je opstala zahvaljujući samo borbenosti 5. korpusa i naroda koji je shvatio da je riječ o sopstvenom opstanku. Nažalost, mnogi su pokušaji relativizacije događaja, odnosno izjednačavanja žrtve i agresora. Od kraja rata prošlo je 25 godina. Bosna se i dalje bori za cjelovitost i nedjeljivost. A narod Bosanske Krajine skoro sam se nosi sa svim nedaćama današnjice. Na području Bosanske Krajine tokom 1992. i 1995. godine nije postojala općina u kojoj se nije dogodio zločin. U logorima su završavali svi oni koji su bili na strani armije Republike Bosne i Hercegovine, a koje je rat zatekao na njihovim ognjištima. Uglavnom se radi o nevinim žrtvama, a ništa bolje nisu prošli ni oni koji su nosili obilježja slavnog 5. korpusa. Nažalost, cijenu slobode plaćali su žene, djeca, starci, prema kojima je srpski agresor bio nemilosrdan. Posljedice brojnih zločina osjećaju se i danas jer brojne žrtve još nisu pronađene. Zločinci nisu kažnjeni, a porodice ubijenih nisu dobile ni potpunu podršku države, ni pravdu. O položaju logoraša danas, procesuiranju zločinaca, razgovaramo sa predsjednikom Skupštine Saveza logoraša Bosne i Hercegovine, gospodinom Mehmedom Begićem. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče, hvala vam na pozivu i priliku da mogu govoriti u ime logoraša. Evo, pitanje odmah na početku za vas. Kako je danas logorašima, obzirom da ni 25 godina od završetka rata logoraši nemaju svoj zakon? Stanje sa logorašima je veoma kompleksno i ponegdje, ako je i neki slučaj riješen, to je zavisi od kantona do kantona, da su riješili pitanje socijalne, zdravstvene zaštite. A inače, mi se od početka do osnivanja pojedinih udruženja i formiranja Saveza logoraša u Bosni i Hercegovini borimo da se donese krovni zakon za žrtve torture i da bi se zaštitili, jer mi imamo vrlo teške situacije. Ja sam bio jedno vrijeme predsjednik udruženja logoraša u Ključu i gledao sam vrlo teške situacije kad čovjek je nezaposlen, logoraš izgubili zdravlje i onda niko neće poslije da ga zaposli. Nema zdravstveno osiguranje, ima djecu, ne može školovati, posao nema jer mi smo krenuli u privatizaciju. Privatnik neće da primi čovjeka koji nije fit, zdrav i svakom trenutku može podnijeti najveće napore i onda dođu ljudi u vrlo teške situacije. Mi se na razni način dovijamo da jedan drugom pomognemo. Šta je sa logorašima koji odštetu traže u Republici Srpskoj? Naš Ustavni sud je donosio kontradiktorne odluke. Mi smo u konsultaciji sa stručnjacima tužili Republiku Srpsku za nematerijalnu odštetu i sud je donio bio odluku da naša tužba ne može zastariti. Međutim, poslije očigledno nekim političkim igrama neko je dogovorio, sud je ponovo donio odluku i donio odluku da da smo mi zakasnili sa tužbama. Vjerojatno sam ja trebao podnijeti tužbu protiv Republike Srpske dok sam bio na Manjači. Ja molim one koji rade u Ustavnom sudu da razmisle
kako donese odluke. I sada mi imamo vrlo tešku situaciju. U jednom trenutku, recimo, samo na Manjači Ključana je bilo civila 1161. To je po spisku koji su ostavile srpske vlasti. Mi smo u jednom trenutku, u jednom danu u Banja Luku sručili 800 tužbi. I sad, pošto su oni isposlovali nečistim radnjama tu odluku Ustavnog suda da su naše tužbe zakasnile vremenski, oni sad samo štancaju račune za troškove sudskog postupka. Postoji, mi smo pokušali tražiti pravni lijek. Sad se mi borimo da zaštitimo logoraše koji su bili u logoru, ni krivi ni dužni, od plaćanja tih troškova. Nikakva prava druga da ne ostavaju, bar da to ne plaćaju. Ali ni to ne može. Makar ima odluka Ustavnog suda da se od žrtava torture ne može naplaćivati sudski troškovi. Međutim, to niko ne poštuje. On vam legne na penziju, stavi zabranu da možete prometovati traktor ili automobil ako imate. Ne možete, praktično vas blokiraju suda. I mi se nadamo da će to doći u Skupštinu da se reguliše generalno za sve žrtve torture na nivou Bosne i Hercegovine. Evo, ovih dana obilazite nekadašnje logore, nedavno Kamenicu, jučer Manjaču. Kakav je osjećaj nakon toliko godina biti na mjestu zločina, znajući da većina onih koji su ih počinili nisu procesuirani? Pa, osjećaj je vrlo teško opisati zato što tu dođe bol. Jedna kad se sjetite kroz šta ste prošli, stanete na mjesto gdje ste bili izloženi svakakvim torturama, u isto vrijeme dođe jedan osjećaj ponosa i vjere da zlo ipak ne može pobijediti. Na kraju sam ja živ, a lično sam ja na Manjači molio Boga više dana da umrem prije nego što umrem od gladi. Bog nije uslišao moje molbe, na čemu sam beskrajno zahvalan. Evo, mene sada s vama razgovaram. Ali nisam vjerovao da ću izdržati. Znači, mi odlazimo da čuvamo uspomenu na one koji nisu ni preživjeli. Da čuvamo uspomenu na sve nas koji smo preživjeli nevjerovatne muke na kraju 20. vijeka bez ikakve naše krivice. Osjećaj je onda tako izmiješan sa stalnom željom našom koji organizujemo te posjete da mi nudimo put u bolje. Da ne tražimo osvetu, ali tražimo da se provede i ljudska pravda. Evo, upravo u dokazivanju zlodjela od velikog su značaja svjedočenja bivših logoraša. Da li tužilaštvo vodi računa o zaštiti svjedoka i koliko je zapravo bitna njihova uloga s obzirom da, evo, svjedoci umiru, i sami ste kazali? Pa, tužilaštvo pruža podršku, ali sporo se pokreću procesi. Mi dokumentujemo, a onog trenutka kad proces krene, onda oni pružaju prilično dobru i zaštitu i podršku svjedocima. Gospodine Begiću, hvala vam lijepa što ste odvojili svoje vrijeme za kantonalnu radio televiziju i što ste bili gost Dnevnika. Visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini Valentin Incko kazao je sinoć za Al Jazeera Balkans da je spreman nametnuti zakon o zabrani negiranja genocida u Bosni i Hercegovini. Napominje da sve evropske zemlje imaju zakon o zabrani negiranja holokausta. Ukoliko taj zakon ne bude usvojen do 11. jula 2021. godine, kazao je da ga je on spreman nametnuti jer na sceni veličanje ratnih zločinaca. I ranije je najavio da će Bosna i Hercegovina 2020. godine imati zakon o negiranju genocida, ali to se nije dogodilo. U bužinsko selo Palijan stiže se uglavnom makadamskim putem koji je na samo pojedinim dionicama asfaltiran. Od centra općine Palijan je udaljen 5 km, što za porodice koje su u težoj materijalnoj situaciji predstavlja problem jer nije osiguran prijevoz učenika. Sve su to razlozi zbog koji su mnogi mještani tražeći bolji život otišli u evropske zemlje. Da će život u ovom mjestu 25 godina nakon oslobođenja biti bolji, sanjao je i Hamdija Emrić, nosilac najvišeg ratnog priznanja, koji je teško ranjen tokom operacije Sana 95.
Zaseok Palijan u općini Bužim, čak i kada je obavijen maglom, izgleda prelijep. Sa ove nadmorske visine vidi se granični pojas Hrvatskom, ali i kote na kojima su bila ratna dejstva 90. Upravo je s ovog mjesta Hamdija Emrić kao mladić otišao u rat. Ja sam prije rata radio u Republici Sloveniji i pre sami rat sam došao ovo da branim svoju zemlju. Vidio sam šta se sprema i najveći dio rata sam probao na Ćorkoru kao batalionski izviđač. Da bi pred kraj rata, tamo kada je počela Sana, 95, preuzeo prvu četu Hamze i ranjen sam u Kamengradu, Kota Brdar, 70% ratni vojni invalid. Bio sam dolne dužnost komandira prve čete Hamze. Slobodu je nakon potpisivanja Dejtonskog sporazuma dočekao kao teško ranjen u bolnici u Bihaću. I danas najviše žali što sa svojim saborcima nije ušao u oslobođene gradove. Sloboda je donijela mir, ali i ne sve ono o čemu su tada sanjali. Razlog je to što i ovaj kraj ostaje pust jer odlazi omladina. Očevi koji imaju djecu, familije koje mora svoje djete, neko prema zapadu puti ga, sigurno ga uputi, jer nema ovdje perspektive za omladinu. Ne znam kako će ovdje danas mladi čovjek dođe radi neki 500-600 maraka, ima plat, kako će on napraviti sebi kuću, kako će on formirati svoju porodicu. Danas imaš momaka koji ima po 30 više godina, ne ženi se. Upravo zbog toga kako, od čega da živi. Potencijal ovog kraja ipak leži u poljoprivredi, tvrdi Hamdija, koji se s porodicom bavi uzgojem malina i pčelarstvom. Bila bolje nego prošle godine. Isto sve unaprijed, uvijek sve se rasprada. Uvijek se zna kom ješ prodati prije što izvrcaš. Bilo je ove godine bilo kestena, bilo je šumski gljiva i ko hoće može zaraditi. Poskuptali smo vrganj, skuptali smo kesten, sad u jesen zadnji skuptali smo crnu trubu i ja zadovoljan. Ipak sve je to za mnoge nedovoljno jer ono što se vidi na terenu su uređena sela s novim kućama čiji vlasnici žive uglavnom u inostranstvu. Stanje je to koje bi trebalo zabrinuti sve nivoe vlasti jer nakon 25 godina od kraja rata sve je trebalo biti bolje. U drugom dijelu dnevnika donosimo pregledi ovih aktuelnosti. Vlada Unsko-sanskog kantona posredstvom istoimene komisije nastavila sa realizacijom potpisanih ugovora o koncesijama za 2020. godinu. Projekat praćenje i monitoring javnih nabavki ortopedskih pomagala kod Zavoda zdravstvenog osiguranja Unsko-sanskog kantona privodi se kraju. Vlada Unsko-sanskog kantona u čijoj je nadležnosti postupak dodjele koncesija posredstvom istoimene komisije nastavila je sa realizacijom potpisanih ugovora o koncesijama za 2020. godinu na osnovu kojih je u budžetu Unsko-sanskog kantona uplaćeno oko 504.000 maraka. Dugovanja po istim ugovorima iznose oko 120.000 maraka, koja će se, kako se očekuje, na računu vlade Unsko-sanskog kantona biti krajem ove ili početkom naredne godine. Komisija za koncesije Unsko-sanskog kantona tokom ove godine nastavila je saradnju sa postojećim koncesionarima, realizirajući tako već ranije potpisane ugovore. Prema evidenciji Komisije, prirodna bogatstva na području Unsko-sanskog kantona koristi nešto više od 50 koncesionara. Mi imamo potpisanih 46 ugovora iz oblasti mineralnih sirovina, 5 za korištenje poljoprivrednog zemljišta, imamo 4 za korištenje voda, to su 2 ribogojilišta u Bihaću, odnosno Martin Brod, Bihać, Klokot, gore u Sanskom ključu jedno preduzeće i imamo Bihaćku pivovaru koja koristi vode za punjenje raznih napitaka i za tehnološke vode. Nivo naplate je, kako tvrde u komisiji, posljednjih godina na zavidnom nivou i godišnje dostiže iznos veći od 600.000 maraka. Ranijih godina to nije bilo tako. Prije 10 godina to je bilo jako loše. Inače su mali bili prihodi. Mi u prošloj godini 2019. smo imali preko 616.000 maraka koncesionih naknada. Za ovih 11 mjeseci mi imamo 504.000 koncesionih maraka. Mislimo da ćemo postići nivo naplate u iznosu od
za 2019. godini, jer ostaje nam ovaj mjesec dana gdje činimo napore i već su pregledi napravljeni koji se koncesionari moraju pozivati na izvršenje svojih ugovornih obaveza. Jedan od redovnih platiša je i Rasim Kantarević, vlasnik firme Euro Andi, koji je 2019. godine u svrhu naknada uplatio nešto više od 76.000 maraka. Koncesija se odnosi na proizvodnju agregata kameni. Znači, kamenolom vršimo eksploataciju kamena na području Velike Kladuše i zadovoljan sam ugovorom sa ministarstvom, sa svojim obvezama, sa svem u tome. U komisiji razmatraju i druge mogućnosti sklapanja ugovora za koncesije koji bi se trebali realizirati naredne godine. Inače, dodjela koncesija na nivou Unsko-Sanskog kantona je u isključivoj nadležnosti vlade Unsko-Sanskog kantona, koja utvrđuje postojanje javnog interesa, te shodno tome i pokreće postupak dodjele koncesije. Projekat praćenje i monitoring javnih nabavki ortopedskih pomagala kod Zavoda zdravstvenog osiguranja realizuje se u period od 15. decembra 2019. godine do 15. decembra 2020. godine. Nosilac projekta je Udruženje distrofičara Bužim, a projekat su podržali Udruženje amputiraca općine Bužim i Udruženje roditelja u borbi protiv zloupotrebe droga Ruka ruci iz Bihaća. Projekat je vrijedan 10.000 eura, a finansira se sredstvima Evropske unije kroz regionalni projekat Balkan Tenders Watch koalicije, čiji je nosilac Fondacija za otvoreno društvo iz Beograda. Projekat praćenje i monitoring javnih nabavki ortopedskih pomagala kod Zavoda zdravstvenog osiguranja Unsko-Sanskog kantona uskoro se privodi kraju. Samom realizacijom projekta zadovoljni su njegovi inicijatori, koji na ovakav način žele imati i bolji uvid u sam proces javnih nabavki ortopedskih pomagala. Cilj projekta je da analiziramo proces javnih nabavki ortopedskih pomagala kod Zavoda zdravstvenog osiguranja Unsko-Sanskog kantona i utvrdimo koliko taj proces javnih nabavki utječe na krajnji kvalitet ortopedskih pomagala. Mi tokom realizacije projekta smo zadovoljni ostvarenim ciljevima. Pored ovog žele ukazati na komplikovane procedure prilikom pribavljanja ortopedskih pomagala. Tvrde da su se u projekat uključili jer su oni direktni korisnici pomagala čijom kvalitetom nisu zadovoljni. Sama nabavka ortopedskih pomagala bi mogla biti kvalitetnija i bolja i čak bi se moglo štediti na tome i produžiti rok trajanja kad bi se koristili materijali koji su, ajde kažem, već prisutni u državama okruženja, gdje ljudi koriste bolje materijale i za neku malo, ajde kažem, u nijansama veću cijenu dobiju veći kvalitet. Imali smo ispred akaunta ugovore potpisao sa bolnicom i domovima zdravlja o antikorupciji u zdravstvu. To znači, to nas je i privuklo da zajednički radimo projekat gdje smo bili prepoznati od donatora. Da bi projekat bio što uspješniji, realizirano je niz aktivnosti, a jedna od njih je i održana javna tribina na kojoj su definisani svi problemi sa kojima se korisnici ortopedskih pomagala susreću. Upućen je i apel nadležnim vlastima da doprinesu poboljšanju kvaliteta standarda života i statusa osoba sa invaliditetom. Bosansko-hercegovački glumac Mustafa Nadarević preminuo je danas u 77. godini života. Vijest o Nadarevićevoj smrti potvrdio je za portal kliks.ba njegov dugogodišnji kolega i glumac i prijatelj Emir Hadži Hafizbegović. Kako nezvanično saznajemo, Nadarević se borio sa koronavirusom, a od početka ove godine i sa karcinomom pluća. Legendarni glumac rođen je 1943. godine u Banja Luci. Diplomirao je na Akademiji dramskih umjetnosti u Zagrebu, a pozorišnu karijeru započeo je u Zagrebačkom kazalištu mladih. Nadarević će ostati upamćen po ulogama u filmovima, serijama i predstavama poput Prosjaci i sinovi, Nikola Tesla, Velomisto, Nepokoreni grad, Smrt Tome Bakrana, Kiklop, Večernja zvona,
Otac na službenom putu, Savršeni krug, Halimin put i mnoge druge. Dobitnik je brojnih priznanja za režiju, glumu i rad u pozorištu. Posljednje godine glumačke karijere posvetio je najviše ulozi u TV seriji Lud, zbunjen, normalan. Cijenjeni gledaoci, dnevnik radio televizije Unsko-sanskog kantona je završen. Ugodan ostatak večeri uz naš program.